Oko povećanja minimalne penzije pojavile su se mnoge nedoumice i dileme kod penzionera, pa najstariji naši sugrađani smatraju da su oštećeni zbog toga što nije nađen modus da povećanjem budu obuhvaćeni svi penzioneri. Pored toga, izostala je pomoć i razumijevanje fonda PIO, sa kojim, kako ističu u udruženju penzionera Nikšić, nemaju adekvatnu saradnju. Kao prvo, poznato je da je izostala finansijska pomoć fonda, koju smo u prethodnom periodu imali, pa se sve svelo na nedovoljna sredstva članarine, koja nisu ni daleka dovoljna da izađemo u susret onim koji imaju potrebu za tim. Ovo je utoliko prije što cijene osnovnih životnih namirnica vrtoglavo rastu iz dan u dan, što je inflacija evidentna. Dovoljno je reći da su cijene osnovnih i drugih prehrambenih proizvoda u posljednje vrijeme porasli i do 50%, samim tim nedovoljno povećanje i usklađivanje penzija nije bilo od velikog značaja. Zbog povećanja samo minimalnih penzija veliki dio crnogorskih penzionera je nezadovoljan. Ističu da to nije pravično jer degradira one koji su radili duže i ulagali više u penzioni fond. Ovo nema utemeljenje u zakonu. Idući mjesec mogu slobodno i da ih ukinu. To je jedno. Drugo, kaže 46.000 ima penzionera sa minimalnim penzijama do sad, a oni su isplatili 74.000. Znači i one koji su bili prosječne stavili su 450. Jer ako je neko imao 425 do 450, a niko ne može da nam objasni šta znači to. Znači li to da su sad iste one sa prosječnim vratili u nižu kategoriju? To je diskriminacija, to je strašno. Penzioneri očekuju da nadležne institucije u državi adekvatno sagledaju materijalni položaj penzionera i zauzmu korektan i pravedan stav prema ovoj populaciji. Ja mislim da se za sve u dogovor može naći način, a ne samovoljnim istupom danas pojedinca, sutra drugo, tako da mi prosto, ne znam, nije fair prema ovim ljudima koji su pošteno radili i zaradili svoje penzije, koji su uporno ćutali kad je u ovoj državi bilo teško, koji su razumijeli sve teškoće kroz koje naše društvo prolazi. I ja mislim da se stepen civilizacije jednog društva mjeri odnosom prema starim ljudima, prema penzionerima. U tom smislu preporuka udruženja je da u rješavanju krucijalnih problema budu uključeni sami penzioneri, a ne da o njihovoj sudbini odlučuju drugi. Čulo se pored ostalog na redovnoj godišnjoj skupštini udruženja penzionera Nikšić.